Potražnja za lješnjacima dosegnula je svjetske razmjere, ali vnjaci imaju želju promovirati ovu vrstu proizvodnje u svojoj općini. Plantažeri kažu kako je za sadnju lijeske potrebno vrlo malo troškova i radne snage, a može donijeti i dobru zaradu. Ovakav tip plantaže, odnosno kad bi se to preselilo na tisuću hektara livanjske površine koja u mom vidokrugu, je neobrađena. Znači ja vidim tisuću hektara odavde. Ovaj, to bi značilo za nekih 7 do 10 godina izvoznog proizvoda od 15 do 25 miliona maraka. Lijesci odgovaraju svat laos i močvarnih, otporna je na bolesti štetnike te zahtjeva vrlo malo održavanja. Plod je tražen, svugdje, znači u konditorskoj industriji, znači svjež plod i tako dalje, lako se čuva. Lješnjak je biljka koja se sadi jedno, jedna generacija je sadi, a bere, beruje tri, četiri buduće generacije. Plantažeri imaju podršku Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Herceg-Bosanske županije koje organizira i predavanja u uzgoju lijeske. Ovoliki broj ljudi koji ima već zasađeno višegodišnje nasade i koji ima namjeru da još u narednom periodu, odnosno na da se poveća površina pod ovom vrstom kulturi. Naša zemlja plodove lijeske uvozi iz zemalja poput Turske, Italije i Španjolske. Iako je Bosna i Hercegovina tek na početku, plantažeri se nadaju kako će proizvodnja u budućnosti samo rasti.